Gotovo trećina učenika osnovne muzičke škole Filip Višnjić iz Šida učestvovala je na školskom takmičenju Svirac, koje je ova ustanova organizovala već treću godinu za redom. Učestvovali su učenici od prve do završnih godina sa odseka violine, klavira, harmonike, tambure, duvačkih instrumenata, kao i izvođači kamerne muzike. Ovo takmičenje zamišljeno je kao priprema učenika za naredne takmičarske nastupe, kao i način sticanja iskustva za izvođenje pred publikom. Članovi žirija imali su nezavidnu ulogu da ocene ove mlade, talentovane muzičke nade i proglase najuspešnije. Članovi žirija su naši prijatelji iz drugih muzičkih škola, iz muzičke škole Isidor Bajić iz Novog Sada, Binički iz Beograda, Kosta Manojlović isto iz Beograda i iz muzičke škole Petar Krančević iz Sremske Mitrovice. Cilj takmičenja jeste da naše đake prvo privolimo da sviraju, da javno nastupaju i da negde iz tog takmičenja izvučemo one đake koji će da se nekom drugom polugodištu, kada krenu ta veća takmičenja republičkog nekog karaktera, da znamo sa kim tu može da se radi po tom pitanju. Muzičko izvođenje 10 najboljih učenika sa ovog takmičenja šidska publika imaće priliku da posluša 20. decembra na novogodišnjem koncertu, kada će im biti uručene diplome za postignut uspeh na takmičenju Svirac.